Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Televizija Trstenik. Moje ime je Gordana Kničanin. Kolegijum direktora javnih preduzeća održan je uz učešće predstavnika preduzeća i najbližih saradnika predsjednika opštine. Za najveći broj javnih preduzeća ovo je period pred početak pune sezone, mada zbog izuzetno povoljnog vremena građevinska sezona gotovo da nije prestajala. Javna preduzeća imaju svoje planove, programe za investicije koje se tiču opštinskog budžeta i koje se tiču republičkog budžeta. Bitno je da mi sada možemo da garantujemo da će ova godina prevazići sve ove prethodne godine po vrednosti i broju raznih investicija, naročito u infrastrukturi, i da smo mogli na ovom sastanku da čujemo neku dinamiku, kakvi su nam planovi, da su se neke javne nabavke već završile, da druge se sada raspisuju, da smo veliki broj projekata dobili od strane resornih ministarstava i da možemo polako sada, kažemo, sve to da isplaniramo. Ako idemo nekim redom, sigurno će da se ove godine uradi puno putne infrastrukture. Mi smo samo iz našeg lokalnog budžeta izdvojili oko 150 miliona dinara za razne radove na našim putevima. Naravno, nastavljamo dalje sa vodovodima i vodosnabdevanjem, tako da uz, da kažemo, pomoć države i našeg lokalnog budžeta možemo dalje da nastavimo te neke prioritetne stvari koje znače za svako domaćinstvo, za svakog našeg građanina. Uz to ove godine kreće i KFE6 program za otpadne vode, odnosno za kanalizacije, tako da sada i Grabovac i Odžaci, Osavnica, Čairi, Beljici koji nisu imali kanalizacije od ove godine, kažem, kreću radovi da bi se u narednih dve godine to i završilo. Sve se na neki način sada priprema. Red je samo da pomenimo i pojedinačno koji su svi projekti u toku i koji će početi da se rade. Znači, sad se završava industrijska zona i priprema se za nove investitore koji, eto, svakog dana se pojavljuje po neki novi i interesuje se za ulaganje u Trsteniku. Robna pijaca koja se završava, nastavlja se sledeća faza robne pijace. Imamo onda potvrde od strane Ministarstva privrede da je odobreno finansiranje našeg trga ispred Lamele, gde je predviđena, znači, kompletna rekonstrukcija zajedno sa novom fontanom. Predviđeno je rekonstrukcija Živadinove škole, već odobrena, da kažem, u iznosu od 28 miliona dinara. Odobreno je za populacionu politiku nekih 6 miliona dinara, gde je predviđeno igralište za decu u vrtiću, opremanje produženog boravka, nabav kormarića za sve škole i odobreno je, znači, nekih 14 miliona dinara takođe za vrtić, gde je predviđena zamena stolarije i krovnog pokrivača od strane Ministarstva lokalne samouprave. I na kraju je Fondacija Đoković, da kažemo, takođe pristala da završi i finansira zajedno sa opštinom Trstenik vrtić u Stopanji. Pored toga, pomenuli smo još da sportski centar ima veliki broj svojih aktivnosti, trenutno rade na rekonstrukciji tribina, krova na hali sportova, polako kreću i na otvorene sportske terene gde će novo osvetljenje da se radi, gde će da se košarkaško igralište presvuče tartan podlogom. Naravno, ima još puno nekih aktivnosti koje će tokom godine da se realizuju i koje ćemo tek da kažemo kroz sledeće neke kolegijume i pomenemo, ali je bitno da već sada možemo da nagovestimo da će ove godine, znači, imati mnogo više investicija i da će to moći da se prati iz meseca u mesec i sa strane Republike i sa strane opštine. Već u prvih ova dva meseca mogli smo da se uverimo da se naš budžet opet puni i više nego što je planiran. Imaćemo ponovo mogućnost za rebalans i za neke nove investicije koje do sada nismo planirale. Sve je to znak da se privreda oporavila, da se zapošljava mnogo veći broj ljudi i da takav trend možemo da očekujemo i nadalje, što apsolutno znači da je Trstenik na dobrom putu i da sve ono što smo planirali i obećavali možemo polako da gledamo kako se ispunjava. Nove investicije promenit će sliku naše opštine, a uticaće i na kvalitet života stanovništva, što je cilj ulaganja resornih ministarstava kao i opštine Trstenik.
Predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić i njegov zamenik Ljubiša Marković obišli su radove na renoviranju slačionica u osnovnoj školi Miodrag Četinac Čajka. Opština Trstenik posebnu pažnju poklanja obrazovanju i ulaganju u stvaranje što boljih uslova za rad nastavnog osoblja i učenika. Ovih dana uz finansijsku pomoć lokalne samouprave izvode se radovi na renoviranju slačionica za fizičko vaspitanje u osnovnoj školi Miodrag Četinac Čajka. Predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić i njegov zamenik Ljubiša Marković obišli su ove radove. Nastavljamo ulaganje u naše škole, u naše obrazovne institucije, posle ulaganja u sanitarne čvorove i toalete u ovoj školi, usledilo je ulaganje u slačionice koje su bile, da kažem, eto, prioritet i u strašno lošem stanju gde nije sigurno 30-40 godina ulagano ništa. Oni će ovih dana biti kompletno renovirane, mi smo došli da obiđemo radove, da se uverimo da je kvalitet zadovoljavajući kao i dinamika, što smo mogli da primetimo. Inače, ove godine je predviđeno, možemo reći, više stotina miliona dinara ulaganja u naše školstvo, što kroz javne državne institucije, odnosno Kancelariju za javno ulaganja, ministarstva, resorna, što iz opštog budžeta, što znači da želimo da pokažemo i da dokažemo da su deca stvarno na prvom mestu, da im obezbedimo pre svega najbolje moguće uslove u školama gde stiču prva znanja, da bi posle toga, kažemo, mogli da računamo da obezbedimo i sve druge uslove i potrebnu infrastrukturu i razvoj privrede, otvaranje novih fabrika, radna mesta, sve u cilju da prepoznaju da opština Trstenik postoji mogućnost, postoji budućnost, da postoji interesovanje lokalne zajednice za ovaj neki dalji ekonomski razvoj, što bi trebalo da znači da sva deca, da kažemo, posle završenih škola, fakulteta mogu da računaju da u opštini Trstenik mogu da dalje da nastave da žive, da stvaraju svoje porodice i da ostaju ovde. Evo, rekla bih da, zahvaljujući razumevanju naše lokalne zajednice, dobili smo sredstva za rekonstrukciju slačionica. Ovo je zaista ogroman projekat. Veoma su nam značajna ova sredstva koje smo dobili. Slačionice nisu sređivane ne 40, nego čitavih 50 godina. Znači, ono stanje prilikom izgradnje škole, to je bilo stanje u našim slačionicama. Mi smo sada odradili novu kanalizaciju, novu vodovodnu instalaciju. Kao što vidite, pločice i bit će tu novi sanitarni čvor. Deca se već raduju, mi smo sa radovima krenuli od početka raspusta zimskog, koji je trajao i neplanirano 3 nedelje, ali nismo još uspeli da privedemo radove kraju, ali računamo da za još jednu nedelju dana ovaj prostor će biti pušten u rad, odnosno imaće svoju svrhu i namenu. Deca će imati zaista jedan lep higijenski prostor u kojem će moći da budu za vreme kojim je potrebno pre časova fizičkog vaspitanja. Kako najavlja predsjednik Ćirić, u narednom periodu lokalna samouprava ulagaće sredstva u razvoj školstva na području naše opštine, i to kako u gradu, tako i u seoskim sredinama. Za sredu 11. mart sa početkom u 8 sati zakazana je 49. sednica opštinskog veća opštine Trstenik. Članovi veća će na dnevnom redu razmatrati 12 tačaka dnevnog reda, među kojima su najvažnije predlog odluke o dodeli ugovora banaka za kratkoročno kreditiranje mikro, malih i srednjih preduzeća i preduzetnika u tekućoj 2020. godini. Zatim predlog rešenja o davanju saglasnosti za prenos investitorskih prava sa opštine Trstenik na Republiku Srbiju do realizacije projekta, kao i druge važne predloge i odluke. Vlada Srbije uvela je privremenu zabranu ulaska u Srbiju za strane državljane koji dolaze iz područja sa intenzivnom transmisijom koronavirusa. To se odnosi na osobe koje su boravile u Italiji, pojedinim provincijama Narodne Republike Kine, Južne Koreje, Irana i delovima Švajcarske.
a u Srbiji su potvrđene još 2 slučaja zaraženih koronavirusom, tako da su sada ukupno 4 osobe zaražene. Na Torlaku je do sada testirano ukupno 108 osoba. Glumac Desimir Stanojević preminuo je u 69. godini. Desimir Stanojević počeo je da igra u Narodnom pozorištu u Nišu 70. godina. Gledaoci će ga pamtiti po ulozi u seriji Srećni ljudi. Opština Trstenik raspisala javni konkurs za finansiranje, to jest sufinansiranje programa i projekata udruženja građana i drugih organizacija civilnog društva od javnog interesa iz oblasti kulture iz budžeta opštine Trstenik za 2020. godinu. Sredstva se po ovom konkursu dodeljuju udruženjima građana i drugim organizacijama civilnog društva za finansiranje i sufinansiranje programa i projekata od javnog interesa iz oblasti kulture i umetnosti podeljene u dve oblasti. Prvo, programi i projekti od javnog interesa iz oblasti kulture, udruženje građana, književnost, muzika, likovna, primenjena vizuelna umetnost, dizajn i arhitektura, pozorišna umetnost, umetnička igra, klasičan balet, savremena igra, filmska umetnost i ostalo, audio-vizuelno stvaralaštvo, manifestacije vezane za filmsku umetnost i ostalo, audio-vizuelno stvaralaštvo, digitalno stvaralaštvo i multimediji, ostalo izvođenje kulturnih programa i kulturnih sadržaja, otkrivanje, prikupljanje, istraživanje, dokumentovanje, proučavanje, vrednovanje, zaštita, očuvanje, predstavljanje, interpretacija, korišćenje i upravljanje kulturnim nasleđem, bibliotečko-informacione delatnosti, naučno-istraživačke i edukativne delatnosti u kulturi, kao i menadžment u kulturi i drugi programi i projekti koji doprinose razvoju opštine Trstenik u skladu sa zakonom. Zatim, kulturno-umetničko stvaralaštvo koje se odnosi na kulturno-umetnička društva, a podrazumevaju programe i projekte koji doprinose očuvanju i prezentaciji izvornog narodnog stvaralaštva, kao i obrazovni programi u oblasti amaterizma. Ukupan iznos sredstava planiranih za finansiranje, odnosno sufinansiranje programa i projekata udruženja, definisan je odlukom o budžetu opštine Trstenik za 2020. godinu i iznosi 3 miliona dinara. Sredstva za finansiranje i sufinansiranje programa i projekata dodeljuju se na osnovu javnog konkursa najviše do 95% predviđenih sredstava, odnosno 2 miliona 850 hiljada dinara. Za projekte udruženja građana koji će biti finansirani većim delom od strane nadležnih ministarstava i drugih donatora, opština Trstenik će sufinansirati se najviše do 5% od sredstava planiranih za tu namenu, odnosno 150 hiljada dinara do utroška sredstava, a najkasnije do 31. decembra tekuće godine. Odluku o dodeli sredstava donosi predsjednik opštine Trstenik na predlog konkursne komisije. Najveći iznos sredstava koji se može odobriti po projektu iznosi 250 hiljada dinara. Sredstva se dodeljuju za programe i projekte koji će se realizovati u tekućoj budžetskoj godini, a najkasnije do 31. decembra 2020. godine. Minimalno trajanje programa je 3 meseca, a maksimalno 9 meseci. Prijave na konkurs podnose se do 6. aprila tekuće godine. Učešćem na brojnim sajmovima u zemlji i van granica, predstavnici turističke organizacije Trstenik na najbolji način promovišu turističku ponudu naše opštine. Od samog početka ove godine zaposleni u turističkoj organizaciji Trstenik sprovode različite aktivnosti na promociji naše opštine. S tim u vezi beleže i učešće na sajmovima u zemlji i inostranstvu, predstavljajući na najbolji način turističku ponudu našeg kraja. Turistička organizacija od početka godine se polako priprema za predstojeću turističku sezonu što se tiče manifestacija, posetilaca, tako da smo mi od početka godine posjetili sajam turizma u Ljubljani, o kome smo već pričali. Zatim smo bili na sajmu turizma u Sofiji. Ovo je, mislim, treći put kako smo nastupali na sajmu u Sofiji. Tradicionalno nastupamo na sajmu turizma u Beogradu i ove godine smo prvi put posjetili i sajam turizma u Budimpešti. Što se tiče sajma turizma u Sofiji, nama je to uvek interesantno obzirom da veliki broj Bugara dolaze u Srbiju, posećuju Vrnjačku banju, a svakako da i našu manifestaciju, Pečenijadu, posećuju u velikom broju. Što se tiče sajma turizma u Beogradu, mi smo već, kažem, tradicionalno tamo, prepoznatljivi. Ljudi su zainteresovani za Trstenik, za ono što Trstenik ima da ponudi. Najviše, znači, za naše vinarije, za naše destilerije, kažem, opet i naše manifestacije.
Tako da, eto, možemo biti zadovoljni što se tiče nastupa na tim sajmovima. Ove godine, kažem, bili smo i prvi put na sajmu turizma u Budimpešti i to je bilo, da kažem, eto, jedno istraživačko i jedno, odnosno jedan nastup u smislu istraživanja tržišta, da vidimo koliko su Mađari i posetioci, odnosno izlagači koji su na tom sajmu bili zainteresovani za pre svega Srbiju, obzirom da smo bili na štandu Vojvodine i možemo da slobodno kažemo da smo, da kažem, prepoznatljivi. Ljudi nas percipiraju, znaju za Srbiju, za Trstenik i veliki broj ljudi i živi u Budimpešti, naših ljudi živi u Budimpešti, veliki broj je studenata u Budimpešti, tako da smo mi, eto, iskoristili te kontakte da jedan broj posetilaca, odnosno jedan broj tog tržišta privučemo i u naš kraj. Hteo bih da napomenem, danas je primio i ambasador Srbije u ambasadi u Budimpešti i tamo smo imali značajnu prezentaciju turističkih potencijala opštine Trstenik, naravno pored drugih turističkih organizacija koje su nastupale zajedno sa nama na štandu i to je bilo predstavljanje mađarskim zvaničnicima i mogu reći slobodno da smo imali zapaženo predstavljanje i ljudi su generalno zadovoljni i pozitivno reaguju na ono što Trstenik ima da ponudi. Zaposleni u turističkoj organizaciji Trstenik pripremaju se i za aukciju vaskršnjih jaja koju realizuju zajedno sa Centrom za socijalni rad i koje ima za cilj pružanje finansijske pomoći porodicama kojima je to potrebno u cilju lečenja bolesnih mališana. Ovih dana počelo je podnošenje zahteva za ostvarivanje osnovnih podsticaja u biljnoj proizvodnji. Poljoprivrednici za tekuću godinu mogu da ostvare pravo na osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji, a zahtevi se već podnose Upravi za trezor. Prema aktuelnom pravilniku o načinu ostvarivanja prava na osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji, zahtev se podnosi jedanput godišnje u periodu od 1. marta do 30. aprila Područnoj upravi za trezor Ministarstva finansija. Zahtev se podnosi u dva primerka na obrascu koji možete preuzeti i na linku ministarstva. Iznos podsticaja je 5.200 dinara po hektaru, 4.000 dinara je osnovni podsticaj u biljnoj proizvodnji, a 1.200 dinara je regres za dizel gorivo. 60 litara dizel goriva po hektaru se regresira sa po 20 dinara po litru. Zavod za javno zdravlje Kruševac u saradnji sa Institutom Batut i po preporukama Ministarstva zdravlja sprovodi sve mere zaštite i prevencije od koronavirusa. Preporuke epidemiologa su izbjegavanje skupova i obavezno prijavljivanje u najbližu zdravstvenu ustanovu ukoliko ste doputovali iz područja zahvaćenim ovim virusom. Iako je u Srbiji registrovano 4 lica obolelo od koronavirusa, potvrđeno je da je u stabilnom stanju, a osoblje koje je bilo sa njima u kontaktu je u kućnoj, odnosno socijalnoj izolaciji. U Rasinskom okrugu nema registrovanih lica obolelih od korone, ali se sprovode sve obavezne mere zaštite i svakodnevni nadzor, ističe direktor Zavoda za epidemiolog dr. Dragoljub Vuksanović. U sredu se u Srbiji očekuje umereno do potpuno oblačno i toplije vreme, ponegde sa slabom kišom. Maksimalna temperatura kreteće se od 11 do 17 stepeni. U četvrtak će biti sunčano i osetno toplije vreme. Maksimalna temperatura kreteće se od 18 do 24 stepena. Sunčano i veoma toplo vreme biće i u petak sa maksimalnom temperaturom i do 25 stepeni. U petak će krajem dana doći do naoblačenja i zahlađenja uz jak vetar i kišu. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju televizije Trstenik. Hvala vam na pažnju. Ostanite i dalje uz naš program.